Kaže, imam Kurtobi, imam, kaže, ima i kaže džahila, neznalica, kaže, koji kažu da ne smiješ ni u pitanjima fikati izučavati. To ti sjediš nešto, ti izučavaš, pišeš. Kako izučavaju? Ima ulema i završena priča. Pitaš i radiš i završeno. Či ti sad učit vjeru? Ko te je navio na to? Nemaš pametnijeg posla? Ima i takvi koji tako govore, imam Kurtobi spominje. I to danas, to su ovo, imaju danas mlađa braća ovih. Kažu, što se danas izučava hadijska nauka? Kažu, hadisu ocjenjeni. Allah ti dao svako dobro. Prije što progovoriš, daj bar upitaj negdje, pročitaj bar u novinama nešto. Novine otvori. Štampi. Biro gdje pročitaj nešto o hadisu, o hadijskoj nauci, pa onda priče, hadisi ocjenjeni. Oko hadisa do sudnjeg dana ima šta ulema da radi i to ekipe i ekipe uleme. Nije tačno da su hadisi ocjenjeni. Naćite hadisa, neće nigdje naći ocjenu tih hadisa. Imate hadisa, nigdje može njegove ocjene nema. Ili ako je ocjena, da je djelomična ocjena. Površna. Nije stvarna ocjena lanca prenosilaca. Ili je došla možda ocjena od učenjaka koji nije mu uža specijalnost bila hadis i hadijske znanosti. Pa su ta vrata otvorena, naravno nisu svakome otvorena. Otvorena su onome ko zna. A tako je pitanje fika, tako je pitanje svega. Ono u čemu nema elastičnosti i promjene, rastezljivosti, to je pitanje akajda. To ostaje jedno te isto. Osim neka novonastala pitanja koja su fikska i akajdska u isto vrijeme, pa se ona vremenom, jel tako, mogu poprimati oblike i boje, međutim, ili doći do ičtihada po pitanju njih, u protivnom akajdu ostane kao što jeste, a fiks, ok, fikha se ičtihadi.